Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio je danas da će, ukoliko Poljaci pokušaju da odcepe zapad Ukrajine, beloruska strana pružiti podršku Ukrajincima i zapadna Belorusija i zapadna Ukrajina. To je za nas neprihvatljivo jer shvatamo da ćemo mi biti sljedeći, rekao je beloruski lider tokom posete Bretskoj oblasti, preneo je TAS. Lukašenko je rekao da je uveren da Poljska ima svoje interese u Ukrajini. Prema njegovim riječima, glavni kamen spoticanja između Poljske i Ukrajine sada je Volinski masakr, tokom kojeg je ukrajinska ustanička armija u Drugom svjetskom ratu masovno uništavala poljsko stanovništvo, preneli su mediji.